50. radna nedelja u 2016. godini je za nama. Mi se u emisiji Sedmica podsjećamo šta se dogodilo u prethodnih 7 dana u Sremu. U sklopu kreiranja novog budžeta predsjednik opštine Inđija Vladimir Gako obilazi sva javna preduzeća i upoznaje se sa detaljnim stanjem u njima. Prvi čovjek Inđijske opštine posjetio je vodovod i kanalizaciju te istakao da je jako zadovoljan stanjem. Međutim, posla u vodovodu ima, potvrdio je i direktor preduzeća Dragoljub Trifunović, koji je predsjedniku opštine sem dostignuća predstavio i nove ideje i projekte, te probleme sa kojima se ova kompanija suočava, a gde je pomoć lokalne samouprave neophodna. Jedan od takvih projekata je i nedovršena fabrika vode. Moram da izrazim svoje zadovoljstvo da smo prvo ili drugo predizborno obećanje u celosti ispunili, a to znači da će opština Inđija dobiti apsolutno stabilno vodosnabdevanje i zaista ne treba umanjivati značaj onog posla koji je urađen u ovih 5 meseci, ali i mnogo brže nego što je 5 meseci, a to je da je opština Inđija posle 6 ili 7 ili više čak godina unazad prvi put imala letnju sezonu bez jednog jedinog minuta restrikcija vode, i to je velika stvar i to govori definitivno o sposobnosti kompletnog novog opštinskog rukovodstva, naravno primarno direktora vodovoda. Mi nastavljamo dalje. Vodovod je danas stabilno preduzeće koje odgovara zahtevima građana i lokalne samouprave. Vodosnabdevanje je stabilno, sistem je stabilan, u potpuno funkcionalnom i efikasnom stanju. Sa druge strane, predviđamo sve one stvari koje trebaju, pre svega da puste fabriku vode u rad, na čemu predsednik i moja malenkost uz njega mnogo radi pod prethodnih meseci. Predstavnici opština iz Bosne i Hercegovine posetili su opštinu Inđija, gde su se na neformalnom sastanku sa čelnim ljudima ove sremske lokalne samouprave informisali o načinima funkcionisanja mesnih zajednica samog grada, ali i načinima poslovanja prilikom realizacije stranih investicija. Delegacije 25 opština iz Bosne i Hercegovine posetile su Inđiju. U zgradi opštine organizovan je neformalni sastanak na kojem je predsednik opštine Inđija Vladimir Gak prezentovao e-upravu, sistem 48, lokalne agencije i sl. Poseta je organizovana u okviru zajedničke inicijative Jačanje uloge mesnih zajednica u Bosni i Hercegovini. Iz neposredne razmene mišljenja dolazi do novih ideja, pogotovo zato što su zemlje regiona u prilično sličnim situacijama, istakao je Gak. Na neki način su ova naša iskustva, kada ih ovako jedni drugima saopštimo, zaista dragocena, i vrlo često se rode i neke ideje šta bi u buduće trebalo činiti. Tako da, eto, recimo, iznenađujuće je da neke manje zaista opštine tamo imaju već uveliko, možda i čak godinama, kako su rekli unazad, budžetiranje za rodnu ravnopravnost, odnosno pre svega se to odnosi na, naravno, deo koji se tiče naših sugrađanki. Osim mesnih zajednica, predstavnike opština iz BiH je posebno zanimalo iskustvo opštine Inđija prilikom realizacije stranih investicija. Vladimir Gak je tu istakao da se Inđija trudi da bude korak ispred ostalih kako bi bila interesantnija onima koji žele da ulažu. Tako se stupilo u kompletno opremanje radnih zona u Inđijskoj opštini. Takođe, ovakve posete imaju za cilj i povezivanje i prekograničnu saradnju, o čemu se već sada razmišlja. Potencijal uvek postoji, sve se to na kraju završi na privredi. Ja uvek kažem, lepo je kada se mi družimo, igramo folklor, pevamo pesme ili radimo bilo šta drugo, igramo fudbal ili neki drugi sport. Počinje se uvek sa ovim nekim stvarima, ali što se čvršće povežemo, to na kraju svima bude bolje. Između ostalog, predstavnicima opština susedne BiH predstavljeni su sistem 48 kao moderan način rešavanja problema sugrađana, kao i način funkcionisanja mesnih zajednica i izbor članova istih. Državni sekretar u Ministarstvu uprave i lokalne samouprave Ivan Bošnjak održao je radni sastanak sa rukovodstvom opštine Stara Pazova na više ključnih tema iz oblasti saradnje lokalne samouprave i ministarstva. Strateški cilj kome opštinsko rukovodstvo u Staroj Pazovi teži i usmerava svu svoju energiju proteklih 4 godine jeste dobijanje statusa grada.
Svi infrastrukturni projekti koji su do sada realizovani, poput rekonstrukcije centara većine naselja, izgradnje savremenih objekata vrtića, asfaltiranja svih ulica u naseljima, izgradnje saobraćajnica, obnove objekata zdravstva, kulture, sporta i ulaganja u crkveno-verske objekte, ali i oni na čijoj se realizaciji vredno radi, usmereni su ka tom cilju. Jedna od najrazvijenijih sremskih opština u više navrata je od strane državnog i pokrajinskog vrha, isticana kao primer kako bi se jedna lokalna samouprava trebala razvijati. Podršku naporima ka dobijanju statusu grada opština Stara Pazova ima i od Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave, čiji je državni sekretar Ivan Bošnjak održao radni sastanak sa predsjednikom opštine Stara Pazova Đorđem Radinovićem i njegovim najbližim saradnicima. Državni sekretar se u razgovoru osvrnuo na sve ključne aspekte saradnje lokalnih samouprava sa pomenutim ministarstvom, uz osvrt na aktuelne izmene u zakonima, a zatim naglasio da je opština Stara Pazova jedna od retkih sredina u kojoj populacija raste i da mesne zajednice koje je čine, kao i sama Stara Pazova, i geografski i ekonomski prerastaju nivo jedne opštine. Opština je u ekspanziji i po rastućem broju stanovnika i po razvijenosti privrede i zaista zaslužuje da dobije status grada, potvrdio je prvi čovek lokalne samouprave Đorđe Radinović. Teme razgovora bile su i nadležnosti ministarstva i usaglašavanje sa izmenama zakona o lokalnoj samoupravi, planovi ministarstva za 2017. godinu, odnosno upoznavanje sa obavezama lokalnih samouprava u predstojećoj godini. U Staroj Pazovi je održan 13. sastanak proširenog saziva Privrednog saveta opštine. Na sastanku Privrednog saveta opštine prisustvovali su predstavnici opštine Stara Pazova i Razvojnog fonda Autonomne pokrajine Vojvodine. Direktor ove institucije predstavio aktuelne konkurse i kreditne linije za unapređenje razvoja privrede i poljoprivrede. Trudimo se da sa novim tehnologijama i novim pristupom koje ima Razvojni fond omogući privrednicima opštine, a takođe i poljoprivrednicima da iskoriste sredstva koje u prethodnom periodu stoje i nisu bila iskorišćena. Razlog za to je bila nedovoljna informisanost privrednika i poljoprivrednika. Mi ovde želimo u Staroj Pazovi kao i u svim lokalnim samoupravama na teritoriji autonomne pokrajine da izvršimo prezentaciju postojećih konkursa Razvojnog fonda Vojvodine, a takođe i neki potencijalni koji će biti otvoreni u 2017. godini. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović istakao je zadovoljstvo zbog saradnje sa Razvojnim fondom, te istakao da je dobrodošla pomoć svih staropazovčana koji rade u fondu. To je sigurno još jedna velika šansa, zato smo i danas ovde da predstavimo i našim privrednicima i, kako je gospodin Savić rekao, i šansa za lokalnu upravu. Mi ćemo sigurno iskoristiti se ono što je moguće i se uraditi sve ono što je do nas. Predstavili smo neke projekte koje su, smatramo, najznačajnijog momenta za razvoj naše privrede, je spajanje dva autoputa koja su najznačajnija, koje prolaze kroz našu zemlju, jednim putem koji će biti van naseljenih mesta, stvara se mogućnost još ogromnog razvoja privrede, odnosno veliki broj mogućih potencijalnih parcela za izgradnju novih firmi ili novih objekata. U Rumi je završen drugi krug javnog nadmetanja za dodelu državnog zemljišta u zakup. Najveća izlicitirana cena je nešto viša od 51.500 dinara za parcelu u Grabovcima. Poljoprivrednicima je bilo dostupno 373 hektara obradive površine. Cene su bile za 20% niže u odnosu na prvi krug licitacije, a ukupno je stiglo 29 ponuda. Najviše početne cene zemljišta bile su u katastarskim opštinama Ruma i Putinci 34.429 dinara, dok je cena jednog nadmetanja u Grabovcima iznosila svega 3.500 dinara. U zakup je dato ukupno 173 hektara zemljišta i veliki deo je izlicitiran po početnim cenama. U drugom krugu su date u zakup sve šifre nadmetanja namenjene za voćnjake. U Grabovcima površina od 25 hektara je izlicitirana po ceni od 51.634 dinara, što je za 26.000 viša cena u odnosu na početnu. Trećeg kruga licitacije neće biti i nadležna komisija kreće sa pripremama godišnjeg programa zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta opštine Ruma za narednu godinu. Virus gripa stigao je u Srbiju. Kod pacijenata u Beogradu izolovan je virus tipa AH3.
Rade se analize na institutu Torlak, pa će se tačno znati kod koliko ljudi je pronađen ovaj virus. Ove godine virus je u Srbiju stigao malo ranije, prethodnih godina pojavljivao se nešto malo posle nove godine. Iako je grip izolovan, još nije kasno da se primi vakcina protiv virusa. Iako zvanično zima još nije počela, sezona prehlada i gripa uveliko je tu. U Inđijskom domu zdravlja vrši se vakcinacija stanovništva od sezonskog gripa, posebno osetljivih grupa stanovništva gde je odziv bio velik. Pa kako je krenula vakcinacija početkom oktobra mjeseca do sada sa današnjim datumom, negdje oko 1371 doza je utrošeno od ukupno 1464, što čini procenat od 94%, i samim tim možemo reći da je odziv naših sugrađana veoma dobar. Ima još malo vakcina, građani svi koji žele da se vakcinišu mogu to raditi u narednom periodu, epidemije gripa nema, tako da je sad trenutno najbolji period da se stekne imunitet i da vakcina pravovremeno djeluje. Ipak situacija kod onih koji vakcinu nisu primili ne treba prepuštati slučaju, pa je potrebno i moguće preventivno delovati. Uzimajte vitamine, vitamin D, na primjer, pomaže vašem telu da se bori protiv virusa. Zimi je naročito važno da kroz ishranu i suplemente uzimate dovoljno ovog vitamina, jer se slabije izlažete suncu. Prestanite da dodirujete lice. Ljudi koji dodiruju oči i nos tokom dana imaju 41% veće šanse da dobiju prehladu ili grip, nego osobe koje vode računa o tome da ne dodiruju lice. Pijte jogurt. Studija objavljena u žurnalu Clinical Nutrition pokazala je da osobe koje unose dovoljno probiotika smanjuju rizik od prehlade i gripa za 27%. Zato svakodnevno uzimajte barem jednu porciju punomasnog jogurta. Meditirajte. Istraživači Univerziteta u Wisconsinu dokazali su da se osobe koje meditiraju u 76% slučajeva ređe razbolevaju od onih koji nemaju tu naviku. Meditiranje vas uči da ostanete fokusirani i mirni, čime ublažavate efekte stresa i smanjujete rizik od infekcija. Pijte čajeve umjesto kafe, popijte zeleni čaj. Njegov sastojak katehin može oštetiti virus gripa, pokazalo je jedno nemačko istraživanje. Također je dokazano da ovaj sastojak čaja može uništiti bakteriju koja izaziva upalu pluća. Zaštitite nos, prehladu ne izaziva hladnoća nego virusi, zato nos zaštitite šalom ukoliko izlazite napolje. Prokuvajte hranu, virusi se mogu nalaziti i na našoj hrani, pa obavezno treba da obarite zeleniš koji planirate da jedete, barem 2-3 minuta. Zatim ga potopite u hladnu vodu kako biste zaustavili proces kuvanja. Još nešto što možete da učinite za sebe. Izbegavajte alkohol, održavajte vlažnost vazduha, jedite ribu, koristite proizvode na bazi eukaliptusa, jedite đumbir, redovno perite ruke, jedite kiseli kupus, spavajte, prestanite sa pušenjem, dodajte med u čaj i dodajte ruzmarin u jelo. U osnovnoj školi Jovan Popović održana je jedna lepa tradicionalna manifestacija koja je spojila lepo i korisno. Dobrodošli u našu školu nauke. Mi vam želimo dobrodošlicu, da se lepo provedete. Mi smo se svi zajedno trudili da napravimo ovaj sajam nauke, da svi budemo, da vas zadivimo, da nas snimite, da budemo te svi zadovoljni, da ne zaboravimo naše stare naučnike kao što su Galileo Galilei, italijanski Galileo Galilei, Isaac Newton i Nikola Tesla i tako dalje. Sajam nauke u osnovnoj školi Jovan Popović ove godine je održan po sedmi put, doduše uz dosta izmena u odnosu na prethodne izdanja. U kabinetima fizike, hemije, biologije mogli smo prisustvovati raznim eksperimentima mladih naučnika koji su ove godine demonstrirali teorijsko znanje u praksi. Prvo sipam vode i onda malo boje. I onda sipam malo više ulja i šumeću tablet i onda počnu neki balončići da idu. Možemo da vidimo kako to izgleda? Da. A pogledaj ovdje. Inače, ovo je bio i najposećeniji sajam nauke, pogotovo zato što su učestvovali učenici više razreda. Učenici nižih razreda su mogli da vide ono što će učiti za neku godinu, a što su im prezentovali sedmaci i osmaci.
Sa druge strane, najmlađi su već polako ušli u svet nauke kroz zanimljive eksperimente iz različitih oblasti i predmeta koje uče u školi. Danas sasvim jedan drugačiji dan u našoj školi. Deca veoma zainteresovana i motivisana, kao i nastavnici i učitelji, i zaista mislim da je cilj postignut, popularizacija nauke među mladima i približavanje i matematike, geografije, fizike, hemije i svih ostalih predmeta. Fizičke i hemijske reakcije su zainteresovale veliki broj đaka koji je trčao od učionice do učionice kako bi prisustvovali najzanimljivijim eksperimentima. Tako na sajmu se sem lava lampe moglo videti kako izgleda ljudska ćelija, kako reaguju različite tečnosti u međusobnom kontaktu, kao i kako naduvati balon uz pomoć Coca-Cole. Arhiv Srema sa sedištem u Sremskoj Mitrovici obeležava značajan jubilej. 7 decenija postojanja i 15 godina izdavanja časopisa Spomenica arhiva. 70 godina arhiva Srema i decenija i po od prvog broja časopisa Spomenica arhiva. Dva su jubileja proslavljena u Sremskoj Mitrovici. U arhivu se čuva oko 1300 fondova iz života ovoga kraja. Časopis Spomenica je jedini časopis sa teritorije Srema iz oblasti društveno-komunističkih nauka, za koje su pisali neki od najeminentnijih stručnjaka, akademika, profesora univerziteta u Beogradu i Novom Sadu, istraživača Prestoničkog instituta. Istorijski arhiv Srema osnovan je 1946. godine sa sedištem u Sremskoj Mitrovici i teritorijalnom nadležnošću nad gradom i 6 opština Sremskog okruga. Arhiv je inače smešten u zgradi izgrađenoj oko 1700. godine, gde se krajem 18. veka nalazilo sedište 9. graničarskog puka Petrovaradinske regimente. Objekat je zaštićen kao kulturno dobro koje je danas adaptirano za potrebe ove ustanove. Poštovani gledaoci, ovo je bila sedmica na programu Radio Televizije Mega u kojoj smo se podsjetili šta se to događalo u 50. radnoj nedelji u 2016. godini. Mi vam se zahvaljujemo na pažnji i pozivamo vas da ostanete i dalje uz program Radio Televizije Mega.